Prema posljednjim podacima Republičkog zavoda za statistiku, promet roba na pijacama beleži konstantan rast tokom posljednjih 5 godina. 23. maja biće održan sajam zapošljavanja u Bačkoj Topoli, a treća sedmica u mjesecu aprilu obeležava se kao Evropska nedjelja imunizacije. Vojvođanski savez za sport i klub Toldi organizatori su otvorenog prvenstva Vojvodine. Sutra oblačno i hladno, povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima. Dnevnik za utorak 15. april. Prema posljednjim podacima Republičkog zavoda za statistiku, promet roba na pijacama beleži konstantan rast tokom posljednjih 5 godina. Ukupna vrijednost prometa poljoprivrednih proizvoda na pijacama u Srbiji u prošloj godini bila je 31,5 milijardi dinara, što je za 12,6% više u odnosu na godinu dana ranije. Saopšteno je iz Poslovnog udruženja pijace Srbije. Pozivajući se na podatke Republičkog zavoda za statistiku, ovo udruženje je saopštilo da je najveće učešće u strukturi vrednosti prometa poljoprivrednih proizvoda na pijacama u 2013. godini imalo povrće, zatim voće, mleko, mlečni proizvodi i živina. Poslovno udruženje Pijace Srbije postoji već 10 godina i okuplja 26 pijačnih uprava iz cele Srbije, među kojima je i Bačko-Topolska tržnica i koje imaju oko 80% tržišnog udela u pijačnoj delatnosti u zemlji. Fond za razvoj poljoprivrede Vojvodine odobrio je 3,28 miliona evra za namenske kredite. Krediti se mogu koristiti za nabavku novih sistema i opreme za navodnjavanje, zatim traktora, podizanje višegodišnjih zasada vinove loze i opremanje u vinogradarstvu, kao i za nabavku pčelinjih rojeva, košnica i opreme za pčelarstvo. Na ovogodišnje konkurse, koji su otvoreni 16. februara i zatvoreni 15. marta, javilo se oko 500 aplikanata koji su tražili sredstva u visini od 4,43 miliona evra. Odobren je 351 kredit u iznosu od 3,28 miliona evra, rekao je direktor fonda na potpisivanju ugovora sa korisnicima kredita. Odeljenje za budžet, finansije, građevinarstvo i imovinsko-pravne poslove opštinske uprave opštine Mali Iđoš obaveštava građane da je Komisija za planove ove opštine oglasila izlaganje nacrta plana detaljne regulacije za nadvožnjak na državnom putu drugog reda M22.1 između Bačke Topole i Malog Iđoša. Plan se može pogledati u kancelariji broj 21 Skupštine opštine Mala Iđoš do 14. maja, gde se mogu dobiti i detaljne informacije i dostaviti pismene primedbe na plan. Javna prezentacija planskog dokumenta biće održana 30. aprila u 12 časova u Velikoj sali Skupštine opštine Mali Iđoš, a Komisija za planove će 21. maja održati javnu sednicu sa početkom u 12 časova na istom mestu. U okviru svojih redovnih aktivnosti Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Subotica ispostava Bačka Topola organizuje sajam zapošljavanja u Bačkoj Topoli 23. maja u izložbenoj sali Doma kulture u vremenu od 10 do 14 časova. Na sajmu zapošljavanja prisustvovaće poslodavci sa teritorije Severnobačkog okruga, a pozvani su i nezaposleni svih profila, zanimanja i stepena stručne spreme. Prijave za učešće na sajmu evidentiraće se najkasnije do 30. aprila, a za dodatne informacije na raspolaganju je i broj telefona 712-259 kao i 712-378. Učenici završnih razreda osnovnih škola iz Bačko-Topolske i nama susednih opština nedavno su bili u prilici da se u Bačkoj Topoli bolje upoznaju sa mogućnostima daljeg obrazovanja i u srednjoj medicinskoj školi u Subotici. Interesovanje za upis u ovu školu već sada je veliko, a izvesno je da će na opšti, odnosno na smer za fizioterapeuta i farmakologa, biti upisan ukupno 120 učenika. Za preostalih 180 mesta čeka se odgovor i odobrenje nadležnog ministarstva. Ove godine je predlog poslat ministarstvu za nekih 7 odeljenja da se otvori, to je 7 puta po 30 đaka. Međutim, tačno šta će biti otvoreno još uvek ne znamo zasigurno.
Ono što jeste neke naznake smo dobili da je najverovatnije jedno odeljenje opšteg smera medicinske sestre tehničara na srpskom i mađarskom jeziku, odeljenje na srpskom jeziku fizioterapeuta i farmakoloških tehničara na mađarskom. Znači 4 razreda, to je nekih 120 učenika, je skoro sigurno da će biti, a ostatak ćemo vidjeti šta dobijemo, znači kvotu od ministarstva. A šta je ono što se traži ili za šta bi bilo interesovanja? Pa sudeći po odzivu i dece danas i uopšte ovako interesovanja i po medijima i u školi, ono što mi otvorimo se skoro uvek potpuno popuni, tako da taj opšti smer, ta medicinska sestra, tehničar, to je već godinama unazad uvek traženo, fizioterapeutski smer takođe, farmakološki smer je veoma atraktivan, zadnjih godina, kao što vidite sa berze, da nema farmakologa koji su nezaposleni, tako da u principu otvaramo, mi gledamo tržište, šta se traži, takve smerove otvaramo i s toga stvarno nema problema sa popunjenošću odeljenja. Čak se uvek traži mesto više i nije retkost da na razne intervencije bude i po 37 đaka u odeljenju, što jeste teško za držanje nastavi sve, ali nam je dobar znak, povratna informacija da smo na dobrom putu. I samo na kraju pitanje, koliki je procenat zainteresovanosti dece iz Bačko-Topolske opštine za upis u vašu školu? Pa, sticajem okolnosti u odnosu na to kakve smo smerove ponudili, za opšti smer je dosta veliko interesovanje, na mađarskom jeziku takođe, farmakološki deo našeg štanda je bio skoro stalno posećen, mladi se interesuju šta je to, šta je ono što vide kao budućnost, tako da smo zadovoljni i ove godine kako smo, da ne kažem, prošli sa posećenošću, za neki nedelju dve dana isto sad ima u Subotici, znači u tamo malo bliže, što kaže, našoj školi, ali zadovoljni smo. Bude uvek tu nekih, ajde ne kažem, 10-15% đaka iz Bačke Topole i ovih okolnih manjih mesta, kako na srpskom, tako i na mađarskom jeziku, tako da nam je ovo veoma interesantno, saradnja je odlična sa školom poljoprivrednom ovde u Topoli, tako da stvarno, atmosfera je odlična, mladi su tu, super. U okviru manifestacije Prolećne šarenice sutra je na programu predstava na mađarskom jeziku za koju još ima slobodnih mesta, poručuju iz Doma kulture, a našim mališanima predstavit će se dečije pozorište Cibere iz Mađarske. Predstava je na mađarskom jeziku, besplatna je, ali je potrebno rezervisati mesto. Tokom sedmodnevne manifestacije mališane uzrasta od 5 do 11 godina 17. aprila očekuje kreativna radionica u uskršnjem raspoloženju koju će voditi studenti učiteljskog fakulteta. Učešće je besplatno, ali ga je također potrebno prijaviti u Domu kulture. Podsećamo, izložba i uskršnji vašar otvoreni su svakog dana od 9 do 20 časova. A povodom uskršnjih praznika, humanitarna organizacija Pomozi da pomognemo održala je još jednu prazničnu akciju. Danas je Zeko delio uskršnje jaja i igračke u Bajši Staroj Morevici, humanitarnom društvu Betežda, objektima predškolske ustanove Bambi i osnovnim školama u gradu. Treću godinu za redom humanitarna organizacija Pomozi da pomognemo, koju vodi Dušan Petrović, zajedno sa opštinskom organizacijom Crvenog krsta organizovala je akciju za decu i socijalno ugroženih porodica sa područja Bačko-Topolske opštine. Novčanim sredstvima Crvenog krsta, mesne zajednice Stara Moravica i još nekoliko pojedinaca i preduzeća kupljeno je oko 300 čokoladnih jaja koje je danas delio Zeka. Posetivši zabavišta u Staroj Moravici i Bajši, on je mališanima podelio i paket plišanih igračaka koji će im ulepšati dalji boravak u zabavištu. Na spisku onih na koje je današnja akcija bila usmerena, bila su i deca jedinice predškolske ustanove Bambi na Senicanskom putu, korisnici humanitarnog društva Betežda, kao i mališani iz osnovne škole Čaki Lajoš i Nikola Tesla. Podela uskršnjih poklona biće nastavljena sutra, kada će Zeku dočekati 33 mališana u Gunarošu. Narednu akciju humanitarna organizacija Pomozi da pomognemo održat će 10. maja kroz manifestaciju Ples je moj život. Dan predškolske ustanove Bambi 15. maj biće obeležen nizom aktivnosti od 12. do 16. maja. Brojna sportska nadmetanja, druženja, svečanosti, ali i učešća u sada već tradicionalnom karnevalu ispunit će dane slavlja, a vaspitačice sastavljaju precizni program. Jevreji su sinoć počeli obeležavanje svog velikog praznika Pesaha, kojim se slavi oslobađanje iz egipatskog ropstva. Pesah je jedan od tri hodočasna praznika kada svi Jevreji koji imaju mogućnost hodočaste u Jerusalim.
Na osnovu rezultata aerobiološkog ispitivanja koje radi Zavod za javno zdravlje, ove nedelje očekuju se visoke koncentracije polena gelegunje. Visoke koncentracije ovog polena mogu kod osjetljivih ljudi izazvati veoma jake alergijske reakcije. Svake godine treća sedmica u mesecu aprilu obeležava se kao Evropska nedelja imunizacije. Imunizacija je najefikasnija preventivna mera i značajno je da se primjenom vakcina sprečavaju i suzbijaju zarazne bolesti i na taj način se spašava više miliona života godišnje u svetu. U našoj zemlji sprovodi se vakcinacija protiv tuberkuloze, difterije, tetanusa, velikog kašlja, dečije paralize, hepatitisa B, zatim malih boginja, zauški i oboljenja izazvanih hemofiliusom influence. Cilj obeležavanja nedelje imunizacije jeste da se podigne svest o potrebi i pravu svakog deteta da se zaštiti od bolesti koje se mogu sprečiti vakcinacijom. Iz javnog preduzeća Komgrad obaveštavaju korisnike svojih usluga da zbog predstojećih praznika neće odnositi kućno smeće iz rejona koji su predviđeni za petak i ponedeljak. Ostale službe Komgrada funkcionisaće po sistemu dežurstva. U protekle dve nedelje u vanbolničkom porodilištu Bačkotopolskog doma zdravlja rođene su 3 devojčice i 2 dečaka. Od početka godine u ovoj zdravstvenoj ustanovi rođeno je ukupno 52 bebe. U periodu od 7. do 13. aprila na području delovanja policijske uprave u Subotici dogodilo se 14 saobraćajnih nezgoda. U 7 nesreća 9 osoba je lakše povređeno, dok je u 7 saobraćajnih nezgoda pričinjena samo materijalna šteta. U toku prethodne nedelje sprovedena je akcija pojačane kontrole učesnika u saobraćaju. Podneto je 13 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka i izdato 17 prekršajnih naloga. Zbog vožnje pod uticajem alkohola iz saobraćaja je isključeno 11 vozača, od kojih je za 2 osobe određena mera zadržavanja zbog teške ili potpune alkoholisanosti. Kontrolisano je ukupno 304 vozila. Zbog planiranih radova na električnoj mreži sutra će bez struje biti potrošači nastanjeni u Feketiću na Bečajskom putu i u delu Herojske ulice. Radovi će trajati od 8.30 do 13.30 minuta, a na mreži će se sutra raditi i u Bogarošu i Matsko Šoru, a cela naselja bez struje će biti od 9 do 13 časova. U istom terminu će bez električne energije biti i žitelji naselja Pobeda. Vojvođanski savez za sport i klub Tolti organizatori su otvorenog prvenstva Vojvodine koji će biti održano 19. aprila u Bačkoj Topoli. Poziv za učešće potvrdili su takmičari iz Bosne i Hercegovine, Rumunije, Hrvatske, Mađarske i klubova iz Aranđelovca, Kraljeva, Kumanova. Iz Rumunije dolazi svjetski prvak, neki junior koji će uveličavati ovaj program. Ima i iz Mađarske dosta veliki takmičari koji će nastupati na ovaj takmičenje i nastupaće znači iz celog Srbije. Javili su već iz Kraljeva, iz Aranđelovca, iz Kumanova. Znači jako puno ih je zainteresovan za ovaj naš takmičenje. Izgleda da su zavolili ovo što ja organizujem, odnosno što mi organizujemo, zato što onako, ja mislim, dosta je realno ocjenjivamo takmičare, znači nema nikakve greške i to voli takmičari. Prvi put ove godine na sceni će se pojaviti i takmičari uzrasta od 7 do 14 godina u Fit Kid kategoriji. Njihov deo programa počeće u 13 časova, a ulaz za publiku je slobodan. U popodnevnom terminu od 16 časova na scenu će izaći takmičari u juniorskoj, seniorskoj i masters kategoriji, a ulaznica košta 150 dinara. I na kraju dnevnika prenosimo vam najave Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije, odakle poručuju da nas sutra očekuje oblačno i hladno vreme, povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima, u brdsko-planinskim predelima sa snijegom, uz formiranje, odnosno povećanje visine snežnog pokrivača. U južnim i centralnim krajevima očekuju se obilnije padavine, a u Vojvodini i na istoku zemlje povremeno olujni vetrovi, i to severozapadni. Nastavlja se period sa relativno nepovoljnim biometeorološkim prilikama, te
tegobe i dalje mogu osjetiti asmatičari i osobe sa varirajućim krvnim pritiskom. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i neraspoloženja, a u saobraćaju se savjetuje dodatna opreznost. Pratite se dnevnik kablovske televizije Express Channel. Više o ovim i drugim temama možete pronaći na sajtu www.radioregije.ko.rs, na www.express.ko.rs, gde možete pratiti emisije iz naše produkcije, kao i na društvenoj mreži Facebook. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.